Od 3. aprila dozvoljeni nivo alkohola u krvi bit će 0,2 promila, a vozačima koji budu imali više od dozvoljenog preti kazne i do 2 mjeseca zatvora, pored zabrane vožnje tokom 9 mjeseci i do 16 kaznenih poena. Čaša piva može, po meni, ali da ne bude više. Desilo mi se, ono, ne bude mi ništa, sve okej. Okay. 37 godina vozim kamion, nikada. Desi da popio, ali ne, nikad ne sedim za volan. Pa ne baš često, ali dešavalo se normalno. Nije praktično i nije bezbedno da se troši alkohol, konzumira alkohol i seda za volan. Novim zakonom preciznije je određeno šta je nasilnička vožnja, u nju spadaju prolasci na crveno i prekoračenje brzine, preko 90 km na sat u naselju i 100 van naselja. Pored toga, dozvoljeno je preticanje preko pune linije motocikla, traktora ili radne mašine. Značajna novina tiče se novih mladih vozača. Sada po novom, dakle, ukoliko steknu sad navršenih 19 godina, oni imaju 2 godine obavezu da koriste probnu vozačku dozvolu. Zašto je tako? Pa nekako su, kad su menjali zakon, razmišljali da oni nemaju dovoljno iskustva, nisu dovoljno pripremljeni, nemaju dovoljno sposobnosti da bi jednostavno moralo to da traje ipak 2 godine. Ono što je također novina za mlade vozače, to je da oni ranije su mogli da nisu smjeli da upravljaju od 11 navečer do 5 ujutru. Sada sa izmjenama zakona to je produženo do 6 ujutru. Pored toga, menja se i sistem registracije vozila. Po novom zakonu vi morate vozila starije od 15 godina 2 puta da idete na tehnički. To košta. Sam tehnički pregled mora imati sistem video nadzora. Dakle, i tu ima troškova za ono koji ima tehnički pregled. Dakle, lica na tehničkom pregledu moraju imati licence. To sve također su troškovi. Ali ja se nadam da će u narednom periodu biti volje da se i to uredi. Zašto? Zato što znate da imamo situacija da ljudi i ne idu na tehnički pregled. I dok su pojedine kazne smanjene, poput one za vožnju zaustavnom trakom, vozači koji ne vežu pojas ili koriste mobilni telefon tokom vožnje, u džepu će morati imati 10 umjesto dosadašnjih 5.000 dinara.